je vršila ofanzivna i agresiju na prvo na Sloveniju, zatim na Republiku Hrvatsku, što je bio uvod na brutalnu agresiju na Bosnu i Hercegovinu koja je počela početkom 1992. godine. Mi smo, zahvaljujući grupi entuzijasta, početkom, u stvari krajem 1991. i početkom 1992. na području naše mjesne zajednice organizovali neki vid odbrane kroz izgradnju koje kakvih skloništa, nabavku koje kakve municije, formiranje jedinica teritorijalne odbrane, ali u to vrijeme nismo mogli imati neki naziv armijski, već smo se morali zbog samog naoružanja i situacije u kojoj smo se nalazili organizovati kao jedinicu koja se zvala Lovačka družina i koja je bila okosnica formiranja čete teritorijalne odbrane, kasnije čete četvrte, čete trećeg vatrena 107. motorizovane brigade. Donošenjem odluke o formiranju jedinica krajem aprila 1992. 28.4. 30.4. je već formirana prva jedinica na području naše mjesne zajednice. Ona je brojala nekih prvih 35-36 članova kako je vrijeme odmicalo. Iz dana u dan jedinica je brojčano jačala. A kako je brojčano jačala, tako je i materijalno-tehnički opremana. Na kraju rata jedinica je izrasla u jednu jedinicu koja je bila vrijedna pažnje. Kroz jedinicu je prošlo ukupno 415 pripadnika. Jedinica je imala u svom sastavu 9 pješadijskih vodova, 2 interventna voda, protiv oklopnu grupu, inženjerijsku desetinu, sopstvenu logistiku i po brojnom stanju to je bio jedan bataljon, a ne 4. Po formiranju četa je provozila liniju odbrane u zoni mjesne zajednice, a tokom rata bila je angažovana na svim ratištima na području opštine Gradačac, na području opštine Brčko, na vozovičkom ratištu i širom Bosne i Hercegovine. Moram istaći da uz sva ova dejstva i angažovanje da smo zaplijenili određeni broj materijalno-tehničkih sredstava i opreme, a istakao bih tank T-34 koji je zarobljen u području Amrovnovine i borbeno okupno vozilo Golf 3 koji je zarobljeno na liniji između Vučkovaca i Mahmut Mahale prilikom izlaska neprijateljske jedinice na putnu komunikaciju Ormanice Gradačac. Sva tehnika, sva oprema koja je zarobljena nije vrijedna dijelova tijela pripadnika naše čete koji su ranjavani, kao i 18 života pripadnika naše čete koji su svoj život ugradili u temelje Bosne i Hercegovine i koji su svoj život položili za njenu budućnost. Da nas agresor nije kanio pokoriti, opljačkati, popaliti, porušiti, pobiti sve ko što je to uradio u Prijedoru, u Srebrenici i na drugim mjestima po Bosni i Hercegovini, mi ne bi bili u prilici da vidimo koliko smo i kako smo jaki. Zahvaljujući Allahu i njegovoj volji, ostali smo na svojim ognjištima. I
i dan danas mi hvala Bogu tu. Koji je značaj Titove naše borbe za našu mjesnu zajednicu, za našu opštinu, za našu državu, za našu mjeru. Čuli ste i najvratnije ćete slušati o tome u narodnom periodu, a moram vas samo zamoliti da razmislite o tome šta bi bilo sa nama i gdje bi bili sada da smo prognali sa svojih ognjišta. Šta bi bilo sa nama da su nam ognjišta porušena i opljačkana. I hvala Bogu, mi smo još uvijek tu na svojim ognjištima i hvala Bogu koliko toliko smo zdravi. Da li je vrijedno ovo što sam vam spomenuo, da li je vrijedno naše borbe? Ja mislim da jeste, a razmislite i vi o tome. Assalamu alaikum.